Nakon sastanka sa predstavnicima Norveškog fonda zdravstva, gdje je obrazloženo da će ugovor za 2024. godinu biti raskinut zbog loše finansijske situacije u institutu Igalo, zaključeno je da će ova institucija ipak imati još jednu šansu da zadrži pacijente iz ove skandinavske zemlje. Ja sam molio i tražio od njih, ako osim finansijske situacije imaju još neke sugestije prema nama, da nam to kažu, da mi to popravimo, da bi eventualno smanjili broj razloga zašto da ne budemo mi njihovi domaćini 2024. godine. Znači, optimizam još uvijek postoji, za 15 dana će biti raspisan taj tender, imat ćemo mjesec dana da se prijavimo, da pripremimo dokumentaciju. Dodaje i da delegacija iz Norveške nije imala primjedbe na medicinski dio, već je potrebno riješiti finansijske probleme, odnosno poboljšati uslove rada, obezbijediti redovna primanja i potpisati kolektivni ugovor. Ako prihvatimo kolektivni ugovor i ako riješimo dug prema Jugobanci, mi smo dosta promijenili. Evo smo plate doveli da dobijamo platu za platom kako treba, treba se potruditi da taj trend nastavimo i mi smo već dosta promijenili. Oni ne traže revoluciju od nas. Realni su u svemu kao što su realni da nas je COVID dvije godine za redom toliko unazadio i njih kao bogatu ekonomiju, a ne nas kao zemlju, da kažem, u tranziciji. Predsjednik opštine Stevan Katić, koji je na sastanku prisustvovao u ime lokalne uprave, posjetio je norvešku delegaciju na tradiciju dolaska pacijenata iz ove zemlje, koja traje skoro 50 godina, kao i na njihov značaj za Herceg Novi. Da je grad Herceg Novi, ponavljam, uz institut Siva Milošević, da je institut Siva Milošević kompanija u većinskom državnom vlasništu Crne Gore, da je dakle također ovo fond norveški koji je u vlasništu države Norveške, da je dobro tako kad se sarađuje između, da kažem, dvije državne ustanove i da na neki način treba da postoji prednost. Ja sam da se zapravo da prednost uvijek državnoj kompaniji na tim tenderima koji se raspisuju. Pozvao sam ih još jednom da preispitaju svoju odluku. Institut Igalo u narednom periodu neće biti ponuđen na tendersku prodaju, kaže Marić, već je bliže tome da država otkupi dio akcija manjinskih akcionara. To je jedan značajan korak naprijed, ali ako bude država imala 84 ili svih 100% vlasničkog udjela, onda ima načina i pravno da da jednu finansijsku injekciju, naravno značajniju institutu, gdje onda ćemo mi određena sredstva potrošiti, utrošiti za vraćanje dugova, a drugi dio za renoviranje kapaciteta. Jer moramo, mi govorimo stalno o podizanju cijena, ali moramo biti realni, moramo i ponuda da bude kvalitetnija, da bi cijene bile visočije. Cijene sličnih usluga u Bugarskoj i Rumuniji, kako je kazao, tri puta su veće nego u institutu, posebno prema stranim partnerima, za što je potrebno uraditi detaljnu analizu i uvećati cijene za inostrana tržišta. Podsjećamo, Norvežani su ove godine za rehabilitaciju svojih osiguranika u institutu platili 2 miliona i 700 hiljada eura.